Dame u Srbiji retko se odlučuju da pokrenu sopstveni biznis i uglavnom to čine one koje su ostale bez posla. Iako se mnogo priča o podsticanju ženskog preduzetništva, prave podrške još nema. U Švedskoj, na primjer, žene su vlasnici skoro 50% preduzeća i radnji, a kod nas samo 25%. Dame u biznisu uglavnom se bave uslugama, a dominantne su samo u salonima za negu lepote, igraonicama i vrtićima. 22% preduzetnica zapošljava do 10 ljudi, dok se samo 4% može pohvaliti da su vlasnice većih preduzeća. Nepovoljna poslovna klima, nedostatak početnog kapitala i iskustva glavni su problemi žena preduzetnica. Da bi ih lakše rešile, osnovale su 2012. godine Savet za žensko preduzetništvo pri Privrednoj komori Srbije. Smatramo da Privredna komora i naša država mogu da nam pomognu sa tim besplatnim edukacijama ili da se edukacije rade na većem nivou. Znači da male kompanije dobiju obuku o tome kako će se predstavljati na domaćem stranom tržištu, kako ćemo naći određene klijente i kako ćemo u ovom vremenu teškom uspeti da se izborimo za naš dobar posao. Najveći izazov ženskog biznisa je njegova održivost, a lakše opstaju firme čije vlasnice ulažu u obuku zaposlenih, u inovacije i marketing. Iako se mnogo priča o podsticaju razvoja ženskog preduzetništva, prave podrške još nema. Zorica Selaković iz Čačka u okviru programa Evropske komisije bila je ambasador ženskog preduzetništva i predstavljala je našu zemlju na međunarodnom skupu u Briselu. Njena firma učestvovala je u još nekim međunarodnim programima, pa smo je pitali kakve je koristi imala od toga. Kao ambasadorka poslovnih žena upoznala sam, na primjer, dame koje se bave sličnim biznisom i drugim biznisima iz zemalja okruženja Evropske unije, pa čak i Maroka. Svi mi imamo neke slične probleme u poslovanju, samim tim što smo žene, tako da nam ta razmena iskustava jako puno znači. Dobro je čuti njihova mišljenja i tražiti zajedničko rešenje. Evropska komisija i Evropska banka za obnovu i razvoj organizovale su nekoliko programa za podršku ženskom preduzetništvu koji su se uglavnom sastojali u edukaciji, razmeni iskustava, promotivnim kampanjama. Ipak, ključna uloga u podsticanju ovog sektora je na institucijama države. Upravo žene preduzetnice mogu da računaju na podrške koje su vezane za edukacije, za početak biznisa. Upravo u pripremi je još jedan program koji je vezan za Horizont 2020, to je projekat Evropske unije koje će Evropska komora zajedno sa Privrednom komorom Srbije sprovoditi u narednom periodu. I naravno druga vrsta podrške je Fond za razvoj gde su u pripremi novi programi kako na koji način će žene preduzetnice moći da apliciraju za određene kredite za početak biznisa i za naravno uvećanje proizvodnje i omogućavanje većeg izvoza. Žensko preduzetništvo u Evropi doživelo je ekspanziju početkom 90. godina prošlog veka, kada su u Holandiji, Danskoj i Nemačkoj žene osnivale više od trećine firmi. Sličan trend zabeležen je i u Francuskoj i Velikoj Britaniji. Kada reč o SAD-u, statistika beleži da čak 8 miliona žena upravlja firmama koje imaju veći rast od onih čiji su vlasnici muškarci.